Omladina iz Krive Reke na čelu sa Milovanom Kuburovićem, on je još student, ja mislim. Oni su došli na ideju da formiraju fudbalski klub, jer u Krivoj Reci postojala tradicija lokalnih seoskih fudbalskih turnira i često tu vikendima se igrao fudbal. I oni su, momci, jednostavno rešili tu da ostanu, da žive, da stvaraju, i došli su na ideju da stvore fudbalski klub iz razloga što žele da se bave sportom i žele da naprave neke sadržaje za lokalno stanovništvo kako bi se tu zadržali, kako bi tu živeli, imali, da uživaju u fudbalu na nekom, da kažem, višem nivou od običnih seoskih turnira u malom fudbalu. I na tu ideju su realizovali, da kažem, na Petrovdan 2015. godine su odlučili da osnovu fudbalski klub. Procedura je trajala malo duže. Pre svega trebao je neki stadion. I opština Čajetina i mesna zajednica Kriva Reka su ponudile pomoć i trenutno se rešavaju imovinsko-pravni odnosi u vezi parcele, a opština Čajetina će pomoći izgradnju, zajedno sa mesnom zajednicom, pomoći će izgradnju tog stadiona. Kulturno-sportski centar Čajetina, ovim putem ih se zahvaljujem, je izašao u susret i ponudio nam da igramo na pomoćnom terenu gore na Švajcariji, dok se ne reši to pitanje stadiona. Što se tiče takmičarskog ranga, kad će se krenuti s utakmicama i u kom će se rangu nastupati? Znači, klub će krenuti iz najniže lige, iz opštinske lige Užice, na jesen, odnosno već sada kreće sezona, treninzi su počeli, imamo 40 igrača, 35 igrača iz Krive Reke, eto, to je onako zanimljiv podatak. Javili su se i lokalni privrednici, Mesara Joletić, Žitomlina Ćimović Kriva Reka, Prerada Mesa Era, da pomognu jednostavno da se nabavi oprema osnovna i tako dalje. Klub je inače trenutno u statusu sportskog fudbalskog udruženja, jer to je prvi korak ka registraciji kluba, znači mora prođe taj status. Kakve će neke početne ambicije kluba biti za naredni period? Pa, odmah smo krenuli sa planom da se plasiramo u viši rang. To je onako nešto što nam je ovaj cilj. Tako da imamo raspon igrača od 80. do, ja mislim, 2001. drugog godišta i pokušat ćemo da to napravimo, da selektujemo jednu ovakvu ekipu koja će moći to iznesti. Momci su svi već trenirali fudbal, igrali neki na profesionalnom nivou, tako da mislim da će to biti dostižno.